Glasovima vladajuće većine Skupština Vranja usvojila je budžet za 2017. godinu u iznosu od oko 3 milijarde i 42 miliona dinara, što je za oko 808 miliona dinara više u odnosu na 2016. godinu. Planom budžeta predviđeni su rashodi od oko 2 milijarde i 670 miliona dinara, zbog čega će grad u narednoj godini raspolagati sa oko 400 miliona dinara usmerenih za normalno funkcionisanje u svim segmentima života. Na petoj sednici Skupštine gradske opštine Vranjska Banja usvojen je budžet za 2017. godinu u iznosu od 92 miliona 46 hiljada dinara. Od toga 49 miliona 340 hiljada dinara biće opredeljeno za realizaciju komunalnog programa. U toku je 35. sednica gradskog veća na kojoj će biti razmatrane 22 tačke. Gradski većnici će se izjasniti o programima poslovanja javnih preduzeća i ustanova za narednu godinu sa finansijskim planovima. Biće razmatrani nacrt odluke o socijalnoj zaštiti kao i o javnim parkiralištima i građevinskom zemljištu u javnoj svojini. Ansambl pozorišta Bora Stanković nastupit će večeras u Narodnom pozorištu u Beogradu sa predstavom Ruža uvela po tekstu Bore Stankovića u dramatizaciji Jelene Mijović i u režiji Milana Neškovića. Predstava Ruža uvela rađena je pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture Republike Srbije i premijerno je izvedena na ovogodišnjim Borinim pozorišnim danima. Na severnoj polulopti zemlje zima počinje danas u 11 časova i 44 minuta. Za stanovnike na južnoj zemljinoj polulopti u isto vreme počinje leto. Na dan početka zime obdanica je najkraća, a noć najduža. Prvog zimskog dana očekuje nas hladno vreme sa mrazem. Biće vedro sa sunčanim intervalima, ali će se temperatura kretati od -8 do 4 stepena u plusu. Duvaće slab do umeren istočni i jugoistočni vetar.